Parola o finale o al dice. Thank you.
omladinci se pasma dobla. Da kažemo da se pripreme polovina finala, amateri se parovi broj 93, 94, 95, 96, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 105 i 106. A sada omladinice i džajev.
se uživali i proteklih minuta u miksu latinoameričkih igara u izvođenju plesnog kluba Luna Čačak. Thank you.
Bravo.